Desetero lica uhapšenih zbog trgovine drogom predato je posebnom odjeljenju za suzbijanje korupcije, organizovanog i najtežih oblika privrednog kriminala Republičkog tužilaštva. Uhapšeni su na području Banja Luke, Broda i Usore. U pretresima su otkriveni kokain, marihuana, tablete i vatreno oružje. Zbog neovlašćene proizvodnje i prometa opojnih droga na području Banja Luke uhapšeno je 5 lica. 4 lica slobode su lišena na području Broda, a jedno lice u federalnoj opštini Usora. Ovim, kažu MUP-u Republike Srpske, na ovu akciju nije stavljena tačka. Resorni ministar najavljuje nova hapšenja. Radi se dalje na tome. Ne mogu sada da komentarišem detalje istrage, s obzirom da će vjerojatno biti još povezanih lica koji eventualno mogu doći pod udar zakona. Ali vidjet ćemo, uglavnom pozdravljam akciju i moramo da radimo što više na suzbijanju tog zla koje sve više se pojavljuje našim ulicama, nažalost i oko naših škola. Ministar Lukač potvrdio je da je među uhapšenim Jelenko Tamburić zaposlen u Banjaluškoj Akvani. Gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić zbog toga je naredio upravi ovog preduzeća da provede disciplinski postupak i suspenduje uhapšenog radnika. Jutros je naloženo direktoru Akvane da to već provede, da nam podnese kompletan izvještaj, da ispita da li je bilo ikakvih indicija da se nešto dešavalo na društvenim objektima, a isto će biti posebno naređeno i drugim javnim ustanovama u gradskoj nadležnosti. Policija Republike Srpske pretresla je više lokacija. Oduzeto je više od 330 grama kokaina, 107 grama marihuane, više od 6300 komada droge u tabletama, više stotina komada municije, vatreno oružje, elektrošoker i drugi predmeti za izvršenje krivičnog djela. Uhapšeni su predati posebnom odjeljenju za suzbijanje korupcije, organizovanog i najtežih oblika privrednog kriminaliteta Republičkog tužilaštva. Neki od njih već su bili privođeni zbog određenih krivičnih djela.